Gavran. Hajde, Gavran. Ne ima on ni 700 jera. Ha? Ne ima ni 7. Gavran Admir Lapandić. Uzim je to Hidanović, ali tako? Da. Koliko star burac? Pa 5 godina. Ovo je za domsovo sviče. Koliko kilo ima on? Blizu osmici. Pa bi tako. A? Tako, 770, 780. Pa ne ima 700 kilo. Ne znam šta. Ovo je ovo, ovo sad. Malo dogovoreni borbi on sad. Ima. Gdje? Ima ovo. Uzna se u omazicima kod Malika Djerzica. 19.3. Ima 21.5. Pođite od Viketa. Pa ćemo vidjeti šta nam se priča. S kim bode kod onaj... Kod Malka. Kod Malka. Kod Malka. Šta smo mi ime? Palio. Parimba. Palio. Barimbo. To je gol sjeću. Znam. Barimbo bude. A s kime bode kod Viketa? Kod Viketa sa Slavom. Ne znam. Što neće Bosnia? Sad smo bili svjedoci vamo, za neće ni došli kupili bih. Neće mu biti, a neće ni njima. Ne znam, nisam gledao bika. Ne, nisam kuhati. Čekaj, ovo. 770 ga natjerali. Vas dvojci, ali kako? Vas dvojci. Nije, ovo je njegov. A evo. Ovo ti je Admir Lapandić. Prošle godine Koridu držao. Ako Bog da 24.9. 24.9. Evo. Banović ćemo arenu napravi džim za njega. Ja sam Bog svaka čala, znači, organizator za 10. Znači, more... Jeste, i ste vi. Ja i ti bil. Ovo smo. Ja 22. Amko, drugi put ako voda kad dolazi i kad se malo pojačamo sa tehnikom, ti će nam biti voditelj. Dobro. Reći da neće nima puhat, reći slobodno. Evo šta fine biti, sve ima. Gdje si i to biliću? Možda bi to liftoru, ako ko hoće, da, ali to hoće. Hoće on je. A hoće. Sve i napravo. Zagodi vam povaši. Sve je. Ako ko voljam. Kaže ti Nezir, Luci, Hanki, Hani, Mirza, Jelena. Baču mu ja, ako bude. Ja kažem Hanki da bude. Ako bude, arena mjerla, ako bude, ja ti ne podijem. Ja se kladim da nema sebe. Pa ne ima 700. Ajde, ja. Više možda. Nema, nema. Tu je da bilo. Da, ne smijem reći, ne znam, on istjera. Tu mene, nema, ja ne, ovo je gotovo, pa ovo je ljeta, gotovo su ljudi. No, auto je njegov i sredstva, on će... Ko zna šta, sad ti će biti podnika. Neću, neću, ja. Dobro, imam 29. četvrti, ko su ljudi, Hrvica, Banović, Sjela, Sjela, Borba, Martin, Mergur i... Kako ima sam koja Mirza Hasanovića, ne? Mirzet. Hussein. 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 Hussein.